Utorak je 3. septembar, stigli smo do pregleda štampe, a dnevne novine dan u današnjem broju objavljuju. Ministar javne uprave Maraš Dukaj uz nacrte zakona o lokalnoj samoupravi uputio inicijativu Skupštini Crne Gore. Lokalni izbori u jednom danu konačno u parlamentu. Osnovno tužilaštvo još vaga odluku u slučaju nestanka dokaza iz depoa Višeg suda. Advokat Stefan Jovanović tvrdi da osnova za optuženje nema. Tunel na tankom ledu, ko će to da plati? Profesor Anđelko Lojpur o fiskalnoj strategiji vlade. Naslov kaže, zaposleni treba da se zabrinu, penzije će im biti manje. Upravni odbor elektroprivrede nije razriješio ni jednog direktora solar gradnje nakon inicijative ministra energetike. Traže dokumentaciju za smjenu bez obrazloženja. SDT je dostavilo predlog Višem sudu protiv osumnjičenih u predmetu General. Tužilaštvo traži oduzimanje imovine Uliću i Drešaju. U vrtićima Đina Vrbica preko 80% djece nevakcinisano. Toliko što se tiče dana, Marina, vijesti. Nezavisni dnevnik vijesti kaže kockare, niti ko broji, niti planski liječi. Crna Gora nema statistiku zavisnika od igara na sreću. Iz ustanova koje rade sa zavisnicima kažu da se bilježi veći broj onih koji traže pomoć i obraćaju se za tretmane. Peticija koju je Udruženje Montenegro Bet pokrenulo je prilično morbidna i postavlja se pitanje koji su postupci te peticije. Ministarstvo financija objavilo izveštaj u vezi sa nacrtom fiskalne strategije. Kaže naslov, većina primjedbi s javne rasprave odbijena. Prihvaćeno je da se mijenja PDV na novine, da se ne mijenja PDV na novine, da se uvrste makroekonomski i fiskalni rizici, da se elektronska registracija firmi plaća elektronski. U Gvajani je pao tovar droge, navodno balkanskog kartela. U zemlju su ukopali 4,4 tone kokaina. Ambasador Mađarske za vijesti kaže Crna Gora u Evropsku uniju može i prije 2030. godine. Da bi proces pristupanja bio uspješan, neophodno je održati nacionalni konsenzus o najvažnijim pitanjima, poručuje Jožef Neđeši. Šta nam piše Pobjeda danas? Pobjeda ovog 3. septembra donosi. Ministar odbrane donio akt o penzionisanju načelnika generalštaba Zorana Lazarevića. Vojska od juče bez komandanta. Protest u jednoj od članica Evropskog saveza mjesec prije izbora u dva grada. Liberalnu partiju napustilo 12 članova, kaže naslov. Guvernerka Centralne banke Irena Radović uputila dopis Skupštini. Kalezić i Remiković predloženi za nove viceguvernere Centralne banke Crne Gore. Savjet Centralne banke dao mišljenje u vezi s fiskalnom strategijom. Ministarstvo financija objavilo izvještaj sa javne rasprave. Centralna banka Crne Gore traži dodatne analize i procjene uticaja smanjenja doprinosa za fond PIO. Na vratima vrtića javnog preduzeća javne ustanove Đina Vrbica na Pobrežju objavljeni matični brojevi upisane djece, imena roditelja i njihovi brojevi telefona. Lični podaci uklonjeni, protiv zaposlene disciplinski postupak. Večernje novosti pišu paraliza života na severu. Kurtijevo iživljavanje na 30.000 porodica zbog upada u opštine. Narod ne može da obavi osnovne administrativne poslove. Ugrožena je primanja više od 4.000 Albanaca koji su osiguranici našeg fonda PIO. Sramota pišu večernje novosti. Čanak i Biserko u Prištini šire laž da se sprema preseljenje Srba u Rašku. Poruka Vučića iz Republike Srpske, velike sile znaju. Pogrom Srba nećemo nikada dozvoliti. I evo pišu i večernje novosti, optužnica protiv balkanskog kartela, gladni i žedni prenosili 5 tona kokaina. Ovdje piše 5, negdje piše 4,4. Šta nam piše danas politika? Politika se također bavi događajima u Južnoj Srpskoj pokrajini. Protest Srba ispred institucija koje je Kurti zatvorio. Priština otete zgrade blokira dugim cevima. Došli su uzurpatori, oteli imovinu države Srbije, poručio je na protestnom skupu Igor Simić, član predsjedništva Srpske liste. Poruka premijera s foruma na Bledu. Na putu smo ka Evropskoj uniji, neki damo veze sa Ruskom federacijom i Kinom. Jedan od naslova kaže Izrael ključa, generalni štrajk posle najvećeg protesta.
i u školskim klupama 64.000 đaka prvaka. E sad ne znam u odnosu na broj stanovnika Srbije ili ovo lijepa ili razočaravajuća vijesta. Još ne znamo koji je broj prvaka upisan. Ako bude prilike, pročitat ćemo. Gradove Crne Gore, ali evo da kažemo da je sa nama jutros u pregledu štampe Vuk Vujsić, ekološki aktivista, građanski aktivista. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Ja bih se osvrnuo na ovaj naslov. Ministar javne uprave Maraš Dukaj uz nacrt zakona o lokalnoj samoupravi uputio inicijativu Skupštini Crne Gore. Lokalni izbori u jednom danu, konačno u parlamentu. Odavno se tražilo izmjene zakona kada su u pitanju lokalni izbori i da taj predlog da izbori budu u jednom danu iz razloga što to smanjuje mogućnost bilo kakvih malverzacija i dodatno smanjuje tenziju u državi, jer kada bismo imali... Mislim, kako i troškove. I troškove, i naravno, i u tom segmentu imali bismo taj izborni ciklus u par mjeseci i onda bismo bili mirni jedan period, naravno, ukoliko se formiraju vlasti i ako se bude kako treba, tako da i tu ostaje prostor da se vidi kako će se te stvari rešavati, ali suština je da bi jedna takva inicijativa bila dobra za Crnu Goru i za demokratiju u Crnoj Gori i ne bi nam se moglo dešavati stvari poput Šavnika gdje smo imali preseljenje ljudi samo zarad toga da bi glasali u toj opštini. Stoga očekujem da će ova inicijativa naići na pozitivnu reakciju i da će biti realizovana. Što kaže Marina? Tu je neposredan izbor predsjednika opštine. Da li su ovi kriterijumi malo stroži za formiranje samouprava lokalnih? Mi smo imali nekad sistem kada se direktno birao predsjednik opštine ili gradonačelnik. Smatram da je direktna demokratija uvijek bolja, jer može se desiti da u Skupštini imamo jednu većinu, dok gradonačelnik može dolaziti iz neke druge političke opcije. Naravno, bitno je da tu imamo političku kulturu kohabitacije, ali mislim da je mnogo više, da kažem, povjerenja bi imali građani u gradonačelnika kojeg su direktno birali, nego ovako kada imamo da nam Skupština bira gradonačelnika, jer evo, vidimo i sada pred lokalne izbore da faktički imamo da predstavljaju liste jedni, a da biramo druge, pa onda da čak kad izaberemo nekog, da taj neko će kasnije ili da se povuče. Tako da mi zapravo pričamo o demokratiji i demokratskim procesima. Tako da mi ne znamo zapravo da li biramo prve ljude, ko će da ostane na tim pozicijama, ko će zaista da bude sutra gradonačelnik i neko ko će obavljati funkcije, ili biramo one neke, da kažem, sa drugog dijela liste ili možda nekog sasvim drugog kojeg će oni izabrati kao predstavnici tih lista. Tako da mislim da kada je u pitanju gradonačelnik i njegov taj uži tim, da bi to valjalo da se bira direktno, to jeste da imamo ponovo da se glasa za funkciju. Ako smo već kod lokalnih izbora, ajde evo samo da napomenemo da je dogovorena vlast u Andrijevici. Rakitić je šef parlamenta, Ćulafić opštine. Na sastanku koji je održan preksinoć dogovorene su najbitnije dvije funkcije. Koliko su bitni pregovori o detaljima koalicionih sporazuma? Da li oni moraju brže biti određeni? Da li oni mogu imati proces trajanja? Evo, u suštini imali smo u Budvi da smo imali izbore, imali smo da je završen taj proces, pa onda da sada nemamo vlasti da ćemo imati ponovo izbore. Tako da su i to neki dodatni troškovi. Mislim da bi valjalo da imamo definisano kada su u pitanju ovi procesi. Evo, na svu sreću u Andrijevici smo imali da je pao politički dogovor, ali je bitno kad postigne se politički dogovor da on negdje je na zdravim granama, u smislu da nemamo da je svako malo vlast ugrožena. Kada je nestabilna vlast u bilo kojoj opštini, kada nemamo istinski da ta koalicija funkcioniše, onda vi imate da građani ispaštaju, da neke osnovne potrebe se ne mogu završiti. 2. juna su bili izbori u Andrijevici. Koliki je zakonski rok formiranja vlasti? Naravno, pitanje je, prvo imate upozorenje od Ministarstva javne uprave, pa onda Ministarstvo javne uprave može da preuzme, da kažem, samo rukovođenje opštine, a na predsjedniku je da raspiše izbore kada se steknu za to uslovi. Tako da tu negdje postoji i volja kada će se raspisati izbori i koliko će im se vremena dati da... E sad, kad smo kod izbora, da prokomentarišemo i predstojeće Podgoričke. Je li bilo za vas iznenađenja kada su ove kolone u pitanju i nismo imali prilike pričati?
Pa u suštini imali smo jeli, da sada demokrati idu zajedno sa PES-om, to je da kažem nova koalicija, predizborna koalicija. Tako da imali smo da jeli sada i ovaj stari dio PES-a i ovamo sa URO-om, tako da imamo dva... Je li to iznenađenje? I uključivanje predsjednika Milatovića u izborni proces? Kogod je malo pratio politički proces, znao da će se nešto takvo desiti ili da bi se moglo nešto takvo desiti, jer to je negdje najavljivano i kroz onaj savez za Podgoricu, to jeste pokret za Podgoricu. Tako da nisu to neka velika iznenađenja, možda jeste mnogima bilo iznenađenje uključivanje njegovo direktno i, da kažem, stavljanje na vagu kolika je njegova snaga na ovim podgoričkim izborima, jer opet on je mogao da čeka i možda neke stabilnije političke uslove da se uključuje, ali on je iznio svoje razloge uključivanja na podgoričke izbore. Ono što je suština i što je važno za građane jeste da mi nakon ovih podgoričkih izbora, bez obzira što su ovako uzavrele strasti, da je bitno formirati vlast i da se formira na zdravim osnovama i da bude stabilna kako bismo što prije mogli da rešavamo ove komunalne probleme. Mi znamo da ta koalicija oko Dritana Abazovića ne može sama formirati vlast. Pa ne može nijedna. A postavlja se pitanje s kim će, na koju će stranu. Ako imamo situaciju da su oni rušili vlast u Podgorici, a uporno tvrde da neće sa DPS-om. Pa oni tvrde da neće sa DPS-om. Evo, na kraju su rekli da bi u slučaju promjene politike PES bio prihvatljiva opcija. Pa onda se postavlja pitanje zbog čega smo išli na izbore? Pa vjerojatno radi prekonstelacije snaga, tako da i da se negdje izmjere koliko je povjerenje. Ali podgorički izbori će negdje biti i lakmus papir za stabilnost same vlade. A čekajte, kada... Izvinjavam se, Peđa, da li će oni biti i pokazatelj kakvo je stanje vlasti i na državnom nivou? Je li Podgorica relevantan pokazatelj? To je suština. Podgorica je najveća opština i negdje skoro pola biračkog tijela je u Podgorici, tako da onaj ko ima Podgoricu na neki način može i na državnom nivou da očekuje dobar rezultat. Ako u Podgorici trenutne vladajuće strukture ostvare loš rezultat, to znači da oni više nemaju povjerenje, onda opozicija, to jest ili dio opozicije, može tražiti nove parlamentarne izbore. Onda sa druge strane imamo da će najvjerojatnije i sami podgorički izbori, ukoliko ne dođe do brzog formiranja vlasti nakon izbora, da će pokrenuti ta pitanje samih parlamentarnih izbora, a ako dođe do formiranja vlasti i negdje do pomirenja ovih partija, onda ipak možemo očekivati neko drugačije. Imamo široku parlamentarnu većinu, rekonstruisanu vladu. Koliko sve, eto tu stabilnost, da je tako nazovem, ocjenjuje mnogi kao stabilnu, remete ovi lokalni izbori. Jesu li građani umorni od izbornih procesa? Građani jesu, jer oni vide da se ništa ne mijenja. Doduše, pred izbore partije se dosta trude da sa institucijama negdje budu na usluzi građanima. Tako da ovaj period pred izbore i onaj kad nema izbora je malo drugačiji. Institucije su dosta žurnije u svakom segmentu. Tako da jedino što je dobro za građane što napokon ih neko sluša ovih dva mjeseca, ali je pitanje šta će biti nakon toga. Bitno je da se izgradi sistem koji će biti na usluzi građanima. Da li je dobro za građane da svako malo imamo izbore? Mislim da nije i da je bitno zbog toga graditi bilo koju vlast na zdravim osnovama. E sada, pitanje je kako će, imajući u vidu istraživanje i sve ono što, kako će se formirati ta buduća vlast u Podgorici i da li će ona biti stabilna? Ili ćemo opet imati proces da za neku godinu ili godinu i pol idemo ponovo na podgoričke izbore. Tako da ono što je važno jeste da će Podgorica definitivno odrediti uopšte sliku politike u Crnoj Gori i da ćemo nakon toga vidjeti kako će se koji politički subjekt ovaj. Crna Gora u Evropsku uniju može i prije 2030. poručuje ambasador Mađarske Jožef Neđeši za vijesti. Proces pristupanja bio uspješan, neophodno je održati nacionalni konsenzus o najbitnijim pitanjima. Da li vi isto tako smatrate? Pa, da kažem, datum koji nam prognozira trenutna vladajuća većina, ali i opozicija koja kaže da imamo podršku za ulazak u Europske unije, kaže se da bi negdje 2028. bila godina
kada bismo mogli dobiti poziv za samo učlanjenje, ali je pitanje da li smo mi suštinski uopšte, možemo uopšte sprovesti reforme koje su potrebne za učlanjenje. Vjerovatno će se te reforme odnositi kao i sada kada smo imali pitanje ovih mjerila, da se na brzinu izglasaju zakoni koji su potrebni, da u tom segmentu napredujemo, pa da se onda za suštinske reforme i primjenu tih zakona nekako čekamo, to jeste da nam se progleda kroz prste. Mislim, a pošto ste vi, izvinjam se, ekološki aktivista, poglavlje 28 je pitanje ekologije, koje je možda i najteže i najskuplje pitanje procesa evropskih integracija. Koliko će Crna Gora uspjeti kao jedna ekološka zemlja? Oni kažu da je najskuplje i najkompleksnije, ja ne mislim da je to najskuplje i najkompleksnije. U smislu jeste da treba uložiti sredstva, ali ta sredstva i tekako mogu da nam se vraćaju. Ako je skupo da definišemo upravljanje otpada, upravljanje otpadnih voda, da završimo stvari koje su važne za konec za zaštitu prirode i da se negdje definišu ti procesi, ako je to skupo i ako misle da to nije dobro za nas, onda ne vidim tu iskrenu želju da se stvarno približimo. Evo, vidjeli smo slike kad smo kod toga iz Bijelog polja ovih dana i Lim, cijeli grad. Ne, mi imamo širom Crne Gore nelegalnu devastaciju prirodnih resursa, sječu šuma, nelegalnu sječu šuma, imamo i dalje eksploataciju šljunka u raznim vodotocima širom Crne Gore, imamo i nelegalne kamenolome. Šta se imamo... događa u koritu Morače ovdje? U koritu Morača, prema onome što vidimo i znamo, jeste da se i dalje odvaja nelegalna eksploatacija šljunka, ali u manjoj mjeri, i da kažem da su biraju neki noćni sati ili praznici i tome slično. Tako da bi i tu trebalo ponovo pojačati ovaj aktivnost. Međutim, ne vidim da negdje postoji volja da se... Jel se zna ko to radi? Zna se, naravno. To je par firmi koje su već kažnjavane, koje su, da kažem, zabilježene. Onda imamo odlaganje raznog otpada na obali Morače, ali nije to samo obala Morača. Mi širom Crne Gore imamo ove probleme koje bismo trebali sistemski da riješimo. Jer evo, mi možemo ili ukazivati na taj problem i dok su kamere uključene, država će riješiti taj problem. Ali šta je i sa ostalim rijekama, ili kad ugasite kameru, odmah se to negdje vrati na staro ili približno isto. Tako da mi sistemski nismo riješili ova pitanja iz razloga što svaki grad, skoro na sjeveru, evo Lišeberana, svoje otpadne vode nelegalno ispušta u naše rijeke. Svaka deponija skoro na sjeveru i centralnoj regiji je bila nam je nelegalna ili nelegalna i dalje. Evo vidite što se dešava u Rožaju, pa onda imamo deponiju Andrijevice koja izveše Lima, pa onda imamo deponije širom Crne Gore i vi očekujete da uđemo u Evropsku uniju do kraja 2028. a nama institucije ne poštuju naše zakone. A kako onda tražiti od građana? Kako kazniti građanina koji je, ne znam, istovario... A možemo li mi u periodu, evo sad je već, da ne pričamo kraja 2024. da kažemo 25. pa do 28. naučiti svi taj proces? Možemo, ja mislim da kroz ne samo edukaciju, jer edukacija je spor proces, ali kroz jedna represivna mjera... Mi nekako uvijek krećemo od politike, a nikako da krenemo od samog građana, od nas građana, od svakog pojedinca. Pa zato što mi možemo ili od nas krenuti, ali to je malo spor proces. Trebalo bi dosta da građani se samo osvijeste i da shvate da nije dobro uništavati životnu sredinu jer se na kraju to vraća. Evo, pokazala su istraživanja da praktično i u ljudskom organizmu je ta mikroplastika, da će to stvarati mnoge probleme. Mi nismo svjesni da zagađenje životne sredine smo mi itekako ugrožavamo svoje zdravlje, ali suština kad pričamo o politici, politika je ta koja treba da definiše kako će sistem funkcionisati. Hoćemo li kažnjavati ljude, hoćemo li postaviti sistem nadzora, imali smo ove požare. Jasno smo ukazivali šta je trebalo raditi da praktično na svakom repetitoru se postave nadzorne kamere. Evo imamo odlaganje smeća na koritu rijeke Morača. Zašto više ne završimo sisteme nadzora pa da imamo pokrivenu sanitarnu zonu? Prosto mi moramo represivnim metodama djelovati i tu treba ukazivati na političara, a ne da gledaju kroz prste jer evo sada su izbori i onda sve nelegalne aktivnosti malo stavimo po strani, da se ne zamjeramo građanima i tome slično. Prosto ako želimo da presječemo negdje liniju i da stavimo da je dosta ovoga, trebalo bi da shvatimo da nema više je li ovaj iz ove partije, je li ovaj iz one partije, već da se djeluje po
onome kako ko djeluje. Jeste potpredsjednik vlade Milun Zogović i ministarka saobraćaja Maja Vukićević sa saradnicima borave u prvoj zvaničnoj posjeti Beogradu. Traže pomoć Evropske unije za rekonstrukciju pruge. Ministarka saobraćaja Srbije i Crne Gore zajedno su pisale Evropskoj komisiji radi pomoći i novca koji bi služio za obnovu pruge Beograd-Bar. Koliko je bitna pruga, što se kaže, jaka pruga, jaka država? Pruga je veoma važna. Mi, nažalost, nismo ne samo u prugu, nego uopšte u voznu infrastrukturu puno ulagali prethodnih decenija. Praktično vozimo se u komunističkim vozovima koji više nisu za upotrebu. Znači, u mnogim zemljama Evrope vi imate parkirane vozove koji su po 20 godina mlađe nego ovi. A, ne koriste se već, a mi i dalje koristimo ili vozove koji su praktično za muzeje, da ne pričamo. Tako da to nije neka slika Crne Gore kakva bi trebala da bude. Pruga je veoma važna. Mislim da bi bilo dobro da imamo taj prekogranični projekat, obzirom da postoje sada sredstva koja bi Evropska unija izdvojila za rekonstrukciju te pruge, jer pruga i da kažem, korišćenje voza kao prevoznog sredstva je jedno od najekoloških prevoznih sredstava, jer vi automatski taj prevoz koristi struju, pa onda sva ona struja iz obnovljivih izvora energije bili se koristila za prevoz. Tako da treba jačati voznu infrastrukturu, ne samo u tom pravcu, mislim da treba se i razmišljati u nekim drugim pravcima kada je u pitanju vozna infrastruktura, ali imajući u vidu da je vozna infrastruktura, željeznička infrastruktura Srbije, sad da kažem, ulagano je dosta i razvijena je, moglo bi da nam to bude kopča poveznica sa ostalim državama. Ali i turistička atrakcija. Ali u kontekstu postojanja Luke Bar. Naravno, zato što bi Luka Bar bi trebalo da se poveže sa prugom i onda bi na neki način koristili, da kažem, sav kapital industrije koju čak i Srbija ima, i onda bi se koristila Luka Bar kao kada smo kao već kod prevoza putnika željeznicom, karte na nekim relacijama su i do 3 puta jeftinije željeznicom nego autobuskim prevozom. I opet su nam ti vozovi poluprazni. Pa evo i da kažemo i moderniji vozovi, ako je već do toga. Pa, kašnjenja zaista ima, ali kašnjenja ima i ovim gužvama kada je drumski saobraćaj. Kasne nam i avioni. Pa, čini mi se da nema baš toliko problema koliko ima u željezničkom prevozu. Evo, skoro sam koristio željeznički prevoz i evo, obično bio je petak, praktično su bila L2 vagona, bilo je krcato. Ljudi su stojali, platili su kartu, stojali su u tim starim vagonima bez klime, bez klimatizacije u ljetnjem periodu i prosto ja sljedeći put se više neću voziti. Iako sam želio da na taj način i da moj prevoz bude jeftiniji, da bude ekološki, ali prosto razmislit ću da li ću sljedeći put koristiti željeznički prevoz, kao i mnogi i turisti i ljudi koji bi ga inače koristili, već to koriste zato što moraju, zato što je karta jeftinija. Pa imali smo sad i slučaj da se naš željeznički prevoz koristi u turističke svrhe zato što su spori vozovi, a imamo prelijepe krajolike, pa da onda na taj način se razglede. Ali opet, treba imati taj segment. Evo, dakle, imamo jedan voz koji je spor, koji imamo da gledamo krajolike i tome slično, i taj stari vid ili putovanja, ali mislim da željeznička infrastruktura jedne buduće članice Europske unije mora da bude brza, efikasna i da bude pristupačna. Mi volimo reći da smo lideri u regionu kada je taj evropski put u pitanju. Kako se osjećate vi kada, evo, brojni su turisti u Podgorici, makar oni koji dođu na dan, dva, kako se osjećate kada vidite da ti ljudi zagledaju željeznicu, onda naše ove novotarije zgrade, evo, meni pada na pamet taj sklop socijalističkog, modernog, zgrade moderne u sred stare varoši, smeće, saobraćajni kolaps. Pa mislim da kažu da ovaj narod baš nema neku razvijenu kulturu u tom pravcu, i Podgorica, evo, prema svim onim parametrima stavlja se kao grad koji nije poželjan za turiste. Znači, prosto imali ste da ljudi su oduševljeni našim primorjem ili, na primjer, Kotorom, ali Podgoricom nisu. Pa onda imate ljude koji dođu na aerodrom i oni očekuju da imaju neki javni saobraćaj. Ali tu su uredno putokazi, evo, tu kod Sakat Kule, sve su putokazi koji ukazuju, jeli, da se u Staroj Varoši nalazi stari grad, a Stara Varoš
je kao i bilo koje drugo. To je prosto jedan prostor koji nije sačuvan, devastiran je, nemamo ni stare ulice, mnoge su nove zgrade, onda je bilo i renoviranja, pa prosto nije usklađen s onim što je trebala Stara Varoš da bude i Podgorica u tom smislu ne može više, makar ne za sad, ukoliko se ne bi nešto promijenilo, ne može nuditi Staru Varoš kao neku turističku ponudu. Iako je grad na ovoliko rijeka, nudi je, ali malo je, kad vide, šta smo vidjeli. Znači, izuzev dvije džamije, Sakat Kule i obnovljenog manastira, ja mislim da se tu nema šta vidjeti. Da, tako da bi trebalo bi uložiti u turističke potencijale Podgorice. Evo imamo jednu Duklju koju bi mogli povezati šetalištem, pa mnogi ljudi od ničega naprave istoriju i naprave jedno mjesto za posjećanje. A nama je činjenica da preko Duklje stada ovaca šetaju. Jest, a u tom dijelu gdje nemamo iskope, mogli bi, na primjer, da postavimo 3D Duklju koja bi bili štampana, pa da imamo da vide kako je nekad bilo na ovim mjestima gdje nema iskopa i gdje ne možemo ništa devastirati. Tako da bi Podgorica itekako mogla što da pokaže, ali nismo iskoristili te turističke potencijale. Ja bih se vratila jedan naslov koji smo preskočili. Većina primjedbi s javne rasprave odbijena. Ministarstvo financija objavilo izvještaj u vezi s nacrtom fiskalne strategije. Ono što je meni zapalo jeste pojedini hotelijeri se već preregistrovali u privatni smještaj. Iz udruženja hotelijera su naveli da je povećanje poreske stope sa 7 na 21 navelo da promijene naravno svoj način poslovanja. Jeste pratili to? Da, oni su imali vezano za PDV u ugostiteljstvu, oni su do sada imali 7% kada su pitanje neke stvari i to im je dosta značilo. I sada, to je bilo od onog perioda pandemije. Da, virusa. Tada su imali te povlastice. A sa druge strane imamo u evropskim zemljama, kad pominjemo ovaj privatni smještaj, na neki način da bi upravo spriječili da dolazi do velike inflacije u cijenama i zakupa i života uopšte u stambenoj politici, da su uveli da bi se neki smještaj izdavao kao privatni, da mora, na primjer, imati saglasnost cijelog ulaza. Tako da možda i te neke mjere bi omogućile da se i dovede neka kontrola kada su u pitanju privatni smještaj, ali ovdje kada su u pitanju hoteli, oni će li sad poći za tim načinom da izbjegnu plaćanje tolikog poreza, ali naravno na vladi je da vidi da li može da pronađe način da se spriječe takve zloupotrebe, ali opet i da razgovara sa njima i sa zajednicom i da gdje nađe rješenje, jer ne mogu se baš neke odluke uvijek donositi jednostrano. A sa druge strane vidjeli smo da nam je sezona u Crnoj Gori ove godine nije bila baš na zavidnom nivou. Imali smo eto, kažu da je podaci govore da je ipak bila bolja od druge, ali kad ste pomenuli cijene, odbijamo li cijenama? Pa, čini mi se da odbijamo, da su evo druge zemlje u regionu koje su bile mnogo manje razvijene i koje možda nemaju baš prirodne potekle od Crna Gora. Pa evo Albanija koja je negdje kapitalizovala ono što ima, do 10 godina u tom turističkom smislu nije ni postojala. Nije ni postojala, sada je već uzela primat. Pa onda imaju i aerodrom koji čak i naši građani sad koriste. Prosto su iskoristili ono što mi nismo mjeli da iskoristimo i onda na neki način nekad gubimo u toj trici. Nekad su te cijene u pitanju, kad govorimo i o turistima i našim građanima, ja volim to, često pamtim rečenicu jednog ekonomiste koji je bio naš gost, govorio je o gramzivosti trgovaca i ugostitelja. U suštini ono što je bitno da ljudi... Ja sam sinoć u jednom marketu... Ali evo, izvinjavam se, Peđe, imamo i situaciju na društvenim mrežama. Se pojavljuju snimci gramzivosti taksista, gramzivosti čak i određenih ljudi koji izdaju privatni smeštaj. To su stvari koje turisti pamte i više neće doći. E, to je suština. Mi ne prodajemo, da kažem, samo tu uslugu, nego mi treba da prodajemo iskustvo i negdje uspomena. To je u suštini, kad vi se bavite turizmom, vi prodajete uspomene i da ljudi kažu ja sam došao iz Crne Gore, odmorio sam i tamo mi je bilo prelijepo. E, vi ako imate gro turista koji odlazi iz Crne Gore, jedan put je posjetilo pošto ima lijepe slike, vidi lijepe video snimke, oduševi se, a kad dođe i iskusi loše iskustvo, onda definitivno se više neće vratiti, niti će preporučiti Crnu Goru nikom. Nego mi generalno tako postupamo, daj da zaradimo danas i odmah ne interesuje nas šta će biti sutra i to će nam se negdje obiti o glavu. Računamo jednokratno. Evo, imali smo čak da se ismijavaju turisti kada je u pitanju Crna Gora, znači izađu sa aerodroma, neće da koriste, ili ako nema onih legalnih taksista, neće divlji taksi i onda ide pješke do stanice Golubovca, to je stanice aerodrom. I vi da ste vidjeli tu stanicu prije nekih pola godine, godinu prije nego što je malo sređena i renovirana,
To je bilo zastiđe, znači to je prosto bila jedna horor priča naše turističke destinacije. Onda oni pješače bez trotoara, bez ničega onamo pored puta da bi došli jeli, do Podgorice ili do bara. Tako da nije to, nismo, ne ulažemo u naše turističke potencijale, nego se oslanjamo na ono što nam priroda nudi i to more i na neki način gledamo da samo što prije to iskoristimo, ne računajući šta će biti sutra. Yes. Gospodine Vujisiću, hvala vam puno što ste jutros bili naš gost u pregledu štampe. Hvala vam, stigli smo do kraja pregleda štampe. Napravit ćemo kratku pauzu, uslušamo vijesti, a zatim slijedi i naša tema jutra. Ako već moraš da završiš u zatvoru. Do you have a name? Richard Johnson. Dick Johnson. It's unfortunate. Meksiko možda nije baš najbolje mesto za to. Bingo. Ali kada si već u Meksiku. It's just a matter of time before they come get you. We're not gonna let that happen. Ponašaj se kao Meksikanac. What the fuck are you looking at? You are pushing my leg? I wouldn't push your leg. Bingo, gringo. Uhvati gringa. Večeras. U 22. Najlepši dan u životu. Hey, look at you two. I feel terrible. Zahteva posebne pripreme. Oh my goodness, I have such wonderful taste. If those two are still married, then what does that make me? My concubine? I see. Jer istina se najbolje servira. Forgive me, father, for this is bullshit. It's confession. What the hell is going on with your family? I will be your captain this evening. Uz svadbeni ručak. Venčanje godine. Srijeda. U 22. Na prvoj. Potpredsjednik vlade Milun Zogović i ministarka saobraćaja Maja Vukićević sa saradnicima borave u prvoj zvaničnoj posjeti Republici Srbiji na poziv ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture vlade Republike Srbije Gorana Vesića. Bilateralni sastanak upriličen je u Palati Srbija. Zogović je poručio da dvije države dolaze do ambijenta u kojem se odnosi vraćaju u prirodne okvire. Ministarka saobraćaja Maja Vukićević kazala je da brojni zajednički projekti poput autoputa i pruge Bar Beograd upućuju na dalje zajedničke projekte i saradnju. Pod pokroviteljstvom preduzeća Putevi javni prevoz u glavnom gradu je besplatan za sve građane tokom cijelog septembra. Akcija je ponovo pokrenuta po ugledu na prošlu godinu kada su karte bile besplatne samo za đake i studente. Cilj je da se građanima olakša trošak prevoza tokom cijelog mjeseca, ali i da se smanji gradska gužva izazvana cirkulacijom saobraćaja, poručuje izvršni direktor puteva Radoš Zečević. Potpredsjednik vlade za ekonomsku politiku i ministar ekonomskog razvoja Nik Đeljoša je saopštio je da je vladi upućen zakon o potrošačkim kreditima i da će biti usvojen ove nedjelje. U saopštenju se navodi da su ključne prednosti ukidanje naknada za obradu i prijevremenu otplatu stambenih kredita, ograničavanje kamatnih stopa, procjenu stabilnosti, zaštitu u slučaju poteškoća i regulaciju kreditnih posrednika. Budvanin Goran Slovnić podnio juče krivičnu prijavu protiv bivšeg predsjednika Budvanskog parlamenta Nikole Jovanovića zbog nezakonitog davanja privremenih lokacija na Budvanskom šetalištu kako bi ta politička grupacija pridobila glasače. Dodaje da je Nikola Jovanović nakon 26. maja želio da šuruje sa DPS-om, ali zahvaljujući časnim ljudima s njegove liste nije mogao ostvariti taj naum. Slovnić kaže i da ga je Jovanović optužio da se bavi nelegalnim poslovima. Zato poziva sve nadležne organe da ispitaju njegove postupke. Policija je u Herceg Novom podnijela krivične prijave protiv državljanina Velike Britanije VM i LP iz Kotora zbog sumnje da su izvršili krivično djelo izazivanje opšte opasnosti na moru. U odvojenim nezgodama teže su povrijeđene dvije osobe, saopštila je uprava policije.
Kvalifikovana pomenuta krivična djela su uslijed nesreće na moru, registrovana u akvatorijumu Bokokotorskog zaliva i na plovnom putu prema lokalitetu Plava špilja. Viši sud u Podgorici potvrdio je optužnicu Podgoričkog višeg državnog tužilaštva protiv GG zbog sumnje da je pokušao da obljubi svoju sestru. Kako se navodi u saopštenju VDT-a koje potpisuje tužiteljka Irena Burić, optuženi je bio svjestan da će upotrebom sile prinuditi oštećenu na obljubu protivno njenoj volji. Utvrđeno je da je oštećena zadobila lake tjelesne povrede u vidu otoka i podliva. Odbor direktora Elektroprivrede zatražio je od odbora direktora Solar gradnje detaljnu informaciju o razlozima razrješenja doskorašnje izvršne direktorice te kompanije Valerije Saveljić. Odbor direktora Elektroprivrede je tu odluku donio na jučerašnjoj vanrednoj sjednici u Nikšiću. Kako se navodi u saopštenju, detaljna informacija odnosi se na kompletnu dokumentaciju u vezi s predmetnim slučajem, predlog za razrješenje, odluka o razrješenju, zapisnik sa sjednice i ugovor o radu. Poslušajmo i kakvo nas vrijeme očekuje danas. Oblačno sa kišom i pljuskovima bit će na sjeveru i sjeverozapadu Evrope, dok se pljuskovi sa grmljavinom očekuju u oblasti Alpa, ponegdje na Balkanu i dijelovima Mediterana. U ostalim predjelima sunčano. Najhladnije bit će u Skandinaviji i na sjeveru Irske. Na Balkanskom poluostrvu u utorak pretežno sunčano, ponegdje uz rijeđu pojavu pljuskova sa grmljavinom. U našoj zemlji je oblačno, poslije podne i krajem dana ponegdje sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Biće uslova i za grmljavinske oluje i nepogode. Vjetar slab do umjeren promjenjivog pravca. Jutarnja temperatura od 17 do 24, maksimalna temperatura do 32 stepena. U glavnom gradu oblačno, krajem dana pljuskovi i grmljavina. Moguće su i vremenske nepogode. Duvaće slab do umjeren vjetar promjenjivog smjera. Jutarnja 22, dnevna temperatura 32 stepena.